Ekonomski stručnjak Jeffrey Sachs upozorava da bi konfiskacija 140 milijardi evra ruske imovine mogla da dovede do ozbiljnog finansijskog poremećaja u Evropskoj uniji. Kaže da je predlog Ursule von der Leyen i stav nemačkog kancelara Merca nezakonit, nepromišljen i opasan. Glavni problem je što su ruska sredstva čuvaju u belgijskoj kući Euroclear. Njena direktorka Urban tvrdi da bi oduzimanje ruske imovine moglo da izazove bankrot Eurocleara i potrese globalni finansijski sistem. Belgijski premijer Bart odbija da podrži plan sve dok članice Evropske unije ne preuzmu odgovornost za posledice. Protiv odluke su i Italija, Francuska, Slovačka, Mađarska. Rim posebno strahuje da bi spor oko zlatnih rezervi mogao da preraste u političku krizu. Sachs zaključuje da je Evropska unija u dubokoj krizi liderstva i da se primjena ovog plana mogla da izazove haos u evropskoj ekonomiji i ozbiljan raskol među članicama. Zapratite kanal Info 1.